Suša je napravila jedini problem, je, nije moglo da dođe do jesenje, da tako kažem, obavezne obrade u voćnjaku i proizvodjači, odnosno voćari koji su planirali da sade, jednostavno nisu uspjeli na vreme da pripreme zemljište, pa je čak bilo i otežana sadnja, odnosno bilo je otežana ovaj kopanje jamića za voćke. Međutim, koji su bili malo uporni, oni su i uspjeli u tome jednim delom. A ovaj, a, i to je taj jedan, i da kajem, glavni nedostatak. A, svi drugi poslovi, počeo od rezitbe, od jesenjeg, plavog prskanja ili kupanja voćaka, krećenja, znači to je moglo da se odvija. I isto i moji kolege zaštitari, oni obično apeluju da je to obavezno, što naravno i mi voćari to smatramo, jer se e, ova jesenja zaštita radi u fazi opadanja lišća, znači to je obično krajem oktobra ili tokom novembra, znači zavisno i od voćne vrste i od uslova, odnosno kada lišće opada, kada se stvaraju ove ranice, tako da je to prvi osnov znači da bi voćka mogla da u proleće krene, znači koliko toliko zdrava sa listanjem i sa cvetanjem.